U proteklih godinu i po dana opština Lapovo je imala ulogu investitora u izgradnji pristupne saobraćajnice u radnoj zoni 2 za potrebe izgradnje distributivnog centra Lidl u Lapovu. Saobraćajnica je izrađena sa svom novom kompletnom infrastrukturom kako bi se omogućila funkcionalnost distributivnog centra. Da bi se kompletirala izgradnja saobraćajnice, bilo je potrebno izvršiti još dve vrlo bitne stvari. Jedna je izgradnja mosta raspona 8 metara preko Kazansko-Liparskog potoka, a druga je izmeštanje glavne crpne stanice za kanalizacioni sistem u Lapovu, gde je izrađena kompletno nova crpna stanica sa najnovijom modernom tehnologijom za otpadne vode. Izvršena je i sanacija dva nadvožnjaka preko autoputa E75 Beograd-Niš, kako bi se preko istih bezbedno odvijao saobraćaj. Opština Lapovo je u programu Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima za dogradnju i rekonstrukciju vodovodne mreže u vrednosti od oko 240 miliona dinara. Opština Lapovo je takođe u programu Ministarstva za zaštitu životne sredine za izgradnju nedostajuće kanalizacione infrastrukture i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Protekle godine izvršena je rekonstrukcija međuopštinskog puta Lapovo-Svilajnac u vrednosti od oko 140 miliona dinara, a ove godine se planira rekonstrukcija međuopštinskog puta Lapovo-Batočina u vrednosti od oko 180 miliona dinara. Posle višedecenijske pauze protekle godine izvršena rekonstrukcija dela korita Kazansko-Liparskog potoka, koji predstavlja glavni kišni kolektor za odbranu od poplava naselja opštine Lapovo u dužini od oko 2,5 km. Vrednost radova je bila oko 11 miliona dinara. Ove godine se planira nastavak radova do recipijenta reke Rače kako bi se investicija kompletirala.